da krenu sa radom i kolega isto me zamolio da vas pitam da li je vlada danas donijela odluku da upravlja... Intenzivno radimo sa Unijom poslodavaca, sa sindikatima na onome što je projekcija nedostajećeg dela koji će biti sigurno u budžetu, u onom segmentu van budžetskih fondova, onog momenta kada smanjimo opterećenje na platu, što će se definitivno desiti u toku ove godine. Postoje dva tri modela u dosadašnjim pregovorima koji su bili, a ono što je svima nama bitno, a to je suzbijanje odlaska radne snage iz Bosne i Hercegovine, zapravo, pored ostalih stvari, prvi i osnovni uslov, molba, zahtev poslodavaca u Federaciji Bosne i Hercegovine je da smanjimo opterećenje na platu, čime ćemo njima osloboditi deo sredstava da mogu povećati plate i s time ostaviti radnike u Federaciji Bosne i Hercegovine. Dakle, kroz tu meru, a okvir ove sveukupne smernice koje ćete, vjerujem, nakon sednice vlade imati na sajtu vlade, zapravo je to jedan od ključnih i bitnih prioriteta bez dileme. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine prihvatila informaciju resornog ministarstva za energetiku, rudarstvo i industriju povodom zahteva sindikata metalaca Federacije BiH za hitno uključivanje Vlade Federacije po izjavljenoj žalbi na rešenje Opštinskog suda u Sarajevu o otvaranju stečajnog postupka nad imovinom Privrednog društva Zrak. Procena i resornog ministarstva i nas je da nisu ispunjeni, tačnije, pretpostavke ili dovoljni zakonski uslovi za otvaranje stečajnog postupka, te ćemo putem zakonskog zastupnika, dakle, u jednom dijelu Zrak ima svoga advokata i to nije sporno, u drugom dijelu, s obzirom da je ovo većinsko državno preuzeće, a to je pravobranilaštvo Federacije Bosne i Hercegovine, uraditi sve da zaustavimo proces stečaja, da vratimo proces u predstečajni postupak, jer Vlada Federacije bez dileme smatra da ovo preduzeće ima i te kako šansu, tržište i preduslove da opstane na tržištu.